7:45. U nastavku odličnom uspjehu banjalučkih studenata prava na državnom takmičenju. Naime, 7. državno takmičenje u simuliranom suđenju iz oblasti krivičnog prava održano je na Jahorini od 9. do 12. decembra, a učesnici su bili pravni fakulteti javnih univerziteta iz cijele Bosne i Hercegovine, i to iz Banja Luke, Zenice, Tuzle, Sarajeva i Mostara. Studenti svakog fakulteta su bili podijeljeni u uloge zastupnika, aplikanata i respondenata, odnosno države tuženog pred Evropskim sudom za ljudska prava. E, više o svemu tome, upravo mladi ljudi, učesnici ovog takmičenja, ali i njihovi mentori, odnosno asistenti na Pravnom fakultetu u Banja Luci, moji gosti ovog jutra, dobro jutro. Olivera, Igor, Nataša i Dražen, čini mi se, Nikola Duper, najbolji govornik na ovom državnom takmičenju. Evo, Nikola, s obzirom da si pobjednik ovog takmičenja, odnosno najbolji govornik, a rekoše malo čas i tvoji asistenti da te nekako ove godine sve krenulo niz nagrada, pa hajde malo da se hvališ u jutarnjem programu Televizije Republike Srpske. Pa hajde, neće biti teško. Da. Znate kako, ja se retorikom bavim unazad 4 godine. A šta to znači baviš se retorikom? Pa ja sam član Centra za retoriku i besedništvo koji vodi profesor dr. Nikola Mojović na našem pravnom fakultetu, i mogu da kažem da sam učio retoriku od najboljih. Pored profesora, moji učitelji retorike su bili ovdje prisutni asistenti, asistentica Olivera i asistent Igor. I hajte već kada nabravim i napominjem, tada student, sada advokatski pripravnik Đorđe Knežević, također mogu da kažem moj učitelj retorike, i kada učite retoriku takvih ljudi i kada se tako dugo bavite retorikom, onda prosto ne možete da ne očekujete da nećete biti primjećeni po svojim retorskim sposobnostima, jer to sam naučio od juče već unazad 4 godine. Nisam baš mogao očekivati da ću pobijediti, ali da će biti primjećen po svojim retorskim sposobnostima, to sam mogao očekivati. Da, i još neke nagrade koje su oni pomenuli, šta je to bilo u ovoj godini? Pa također vezano je za besedništvo. Nagrada za najbolji govor u kategoriji slobodne teme na državnom takmičenju besedništvu na Pravnom fakultetu. Da, koja je to bila vaša tema, šta to vas interesuje? Pa ja sam propagirao da Bosna i Hercegovina ne treba da uđe u NATO pakt. Pa mislim da sam odbranio temu čim sam osvojio nagradu. Da, baš tako. Jedna od učesnica ovog takmičenja bila je i Nataša. Kakva je bila konkurencija, sudeći prema Nikoli? Bila je poprilično jaka. Pa jeste i u pogledu besedništva, ali smatram da je nagrada definitivno otišla u najbolje ruke. Ostali konkurenti su zaista vrijedno radili, to se može vidjeti i po tome što su osvajali druge nagrade poput najboljeg podneska i slično, ali uspjeli smo se izboriti za drugo mjesto, moglo je biti i prvo svakako, ali zadovoljni smo na način na koji smo to iznijeli, pa držimo se i drugog mjesta, veoma ponosno ga nosimo. Da. Odmjeravajući snage sa drugim javnim fakultetima u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini, Igore, šta možemo da kažemo, kakav je naš pravni fakultet? A s obzirom da nam je ovo drugo takmičenje za redom, da smo prošle godine osvojili prvo mjesto plus nagradu za najbolji podnesak, ove godine imamo nagradu za najbolje govornika i drugo mjesto, smatram da to govori samo po sebi. Dakle, da je Pravni fakultet posvećen zaštiti ljudskih prava u oblasti krivičnog prava i da su ova takmičenja upravo pravi pokazatelj kako se studentima prenosi znanje. Što se tiče drugih fakulteta, mislim da je njihovo znanje također na zavidnom nivou. Nama je bitno da mi, što kažemo, odigramo svoju igru na tim takmičenjima i da pokažemo ono što se mi, kako se mi spremamo već 2 godine za to. Uostalom, naši studenti koji su takmičari na ovom takmičenju prolaze prethodno kroz jednu obuku tokom trajanja takozvane pravne klinike za ljudska prava, koja se već 3 godine zaredom održava na našem fakultetu. Tako da posvećenost ljudskim pravima nije vezana samo za ovo takmičenje, već je to jedan kontinuirani proces, a ove nagrade su samo dokaz toga. Da, evo, pričali smo već nekoliko puta, Olivera, o pravnoj klinici i u okviru jutarnjeg programa, i čini mi se da sada vidimo rezultate svega toga što se radilo. Pa da, vidimo ih zapravo u prethodne 2 godine i prethodnim takmičenjima. Državno takmičenje, takmičenje u Bosni i Hercegovini na koje mi evo idemo 2. godinu za redom, i obe godine imamo jako dobar rezultat. Ove godine je to bilo jako blizu prvog mesta. Također, mislim, ja moram naglasiti da smo mi imali izjednačen broj bodova nakon usmene faze, da su pisani podnesci odlučili na kraju gdje smo mi bili drugi, a naš protivnik prvi. Tako da smo i ove godine bili vrlo blizu, ali isto tako smo na Primut Kortu osvojili prošle godine, odnosno ove godine u aprilu,
drugu nagradu, učestvovali smo još na nekim takmičenjima, tako da čini se da mi zaista, kako Igor i rekao, posvećeno radimo i da su nam studenti zaista među najboljim u regionu kada je reč o tom. Što vam je u cilju u nekom narednom periodu? Pa mi se sad pripremamo, svakako započet ćemo već polako pripreme, uskoro stiže i hipotetički slučaj, pisat ćemo podnesak za primut kort u Nišu, a nakon toga se pripremamo za kvalifikaciono takmičenje, za regionalno takmičenje koje se održava u septembru. Tako da to su nam dva takmičenja za koje se u narednom periodu pripremamo i očekujemo jako dobar rezultat. Tim je vrlo sličan, možda neko diplomira pa će nažalost morati otići iz tima, ali mi imamo jedan tim za tu godinu, 6 studenata koji se te godine takmiče. Da. Kako se polja nakon ovakvih nagrada otvaraju u profesionalnom smislu, Nikola, konkretno kod tebe, na primjer? Pa to nisam siguran, ali nadam se da će se otvoriti. Ono što ja mogu reći jeste da učešće u ovakvoj simulaciji, kako je bila na Jahorini, kada ispred sebe imate sudsko vijeće, čiji su članovi sudije suda Bosne i Hercegovine, svakako znači u tom nekom praktičnom smislu i profesionalnom usavršavanju. I koliko to liči na pravu sudnicu, odnosno koliko imate uopšte priliku otići u pravu sudnicu pa vidjeti pravi slučaj? Pa sve zavisi koliko se zapravo unesete i uživite ulogu u toj simulaciji. Ne znam, mislim da smo mi bili potpuno u ulozi, imali smo realne sudije, prave sudije, tako da mislim da je bilo, ako ne jako slično, onda zaista vrlo blizu. Da, šta je vama u nekom narednom periodu u planu kada je riječ o profesionalnom usavršavanju, ostanku ili odlasku iz zemlje? Pa u svakom slučaju planiram da ostanem u zemlji, ali da vam kažem iskreno, imam luksuz još nekih pola godine da ne razmišljam o tome previše. Još uvijek studiram, ne dam nikome da mi kvari studentske dane. Nataša, koja su vaše razmišljenja kada je riječ o tome? Da ću otići na master negdje vani, u inostranstvo. Još razmišljam o tome. Morat ću se složiti sa Nikolom da se držim luksuza još tih pola godine, da zadržim te studentske dane i misli i nešto slobode, pa ćemo onda ozbiljnim stvarima. Hvala vam puno naravno za ovo gostovanje, a evo srećno na nekim narednim takmičenjima iz nekih drugih oblasti. Hvala puno još jednom. Hvala vama. A u nastavku